Sa advokatom Željkom Simićem razgovaramo o pravilima i sistemu odmeravanja kazni u krivičnim delima. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, pravila i sistem odmeravanja kazni u krivičnim delima. Šta je to zapravo? Jeste. U Republici Srbiji postoji takozvani sistem individualizacije krivične sankcije u odnosu na svrhu generalne prevencije i specijalne prevencije. Generalna prevencija je, pojednostavljeno rečeno, ideja da potencijalni učinilac krivičnog dela iz straha od sankcije koju je već neko u praksi dobio, odustane od njegovog izvršenja. A specijalna prevencija podrazumeva da osuđeno lice, koje je individualno osuđeno, dobije takvu kaznu da se sa takvom kaznom postiže svrha kažnjavanja, a svrha kažnjavanja je resocijalizacija i nevršenje krivičnih dela. Dobro, šta u stvari utiče na visinu kazne i koje su otežavajuće, a koje olakšavajuće? Evo, sada ću sve u principu objasniti. U određenoj fazi glavnog pretresa, mada se ocenjivanje suda određenog okrivljenog vrši tokom celog glavnog pretresa, u završnoj fazi, kada postoji ona situacija da jednostavno ne može da bude odbranjen, to jest oslobođen od tužbe okrivljeni, dakle, kad postoje dokazi za njegovu krivicu, ulazi se u ocenu svih okolnosti na osnovu kojih mu treba individualizovati kaznu. Prilikom tog čina, najvažniji aspekti su stepen krivice, dakle, da li je postupao sa umišljajem ili nehatno. Potom, da li je imao određene pobude. To je nešto što je u našem sistemu ostavljeno sudu na ocenu i mislim da je naš sistem u tom pogledu dobar iz razloga što, na primjer, u rasponu kazne od 1 do 8 godina ima širok dijapazon mogućnosti da ceni koju sankciju određenom licu je svrsishodno dati i da se sa njom postigne svrha kažnjavanja. A koliko te kazne mogu da variraju od slučaja do slučaja? Zakon u određenim zakonskim članovima propisuje tačno raspon kazne. Naprimjer, razbojnička krađa, za nju je predviđeno u osnovnom obliku od 1 godine do 10 godina zatvora. Upravo je to moment gde sud ima pravo da da, dakle, i 1 godinu, može čak i uslovnu osudu u tom slučaju bezrekne, a može da da i 10. Evo, na primjer... A da li može da da 11 meseci? Pa, uglavnom ne daje se... Znači, ispod zakonskog minimuma, da li može? Može, postoje mogućnosti ublažavanja kazne. Ali suštinski, da bi bilo građanima što jasnije, na primjer, 2 lica počine razbojništvo. Jedno ima 30 godina i višestruki je povratnik, već je bilo u zatvoru, 5 puta učinilo isto delo, ležalo, na primjer, 10 godina zatvora. A drugo lice je, na primjer, njegov mlađi brat, koga je ovaj nagovarao da pođe sa njim, i tako dalje. To je sada jedna plastična situacija. Da je propisana kazna, na primjer, fiksno 5 godina za to delo, sud ne bi imao šta da razmišlja i jednostavno oni bi morali da budu osuđeni po 5 godina. A ovakvim sistemom, konkretno za tu situaciju gde je propisana kazna od 2 do 10 godina, može da prilagodi sankciju svakom od ova 2 učinjenica. Dakle, mlađi brat će dobiti... Ovom koji je višestruki povratnik, po našoj trenutnoj praksi, ne verujem da bi dali manje od 8-9 godina u takvoj nekoj hipotetičkoj situaciji, a ovaj koji je početnik, nikada nije imao sukob sa zakonom, bi mogao možda da dobije čak uz ublažavanje i 2 godine ili... A što ovom povratniku ne bi dali 10 godina? Nego kažete 8-9 godina? Kažem, možda mu daju i 10, mislim, to je sad stvar procene suda. Ali upravo zašto bi mu, evo, odlično je kao šlagort za upravo tu ideju odmeravanja kazne. Naprimjer, on je jedini hranitelj porodice, ima 3 dece, pa je, naprimjer, bio odlikovan, recimo, znate, za hrabrost prilikom otpora NATO agresiji, naprimjer. Sve su to okolnosti koje su u ceni. Jako je širok dijapazon svih tih okolnosti. Čak i raniji život se, recimo, posmatra porodične prilike. Sve se uzima u obzir i onda sud na kraju donosi jedinstven zaključak i svoju slobodnu ocenu kom licu treba kakvu sankciju izreći. Da, i sad, koliko, imate još neke ovde tačke koje... Imaju, recimo, pobude, na primjer. Pobude su jako bitne. Ako je u pitanju koristoljub, neko opljačka banku, recimo, da bi kupio oružje i da bi trgovao sa njim. Na primjer, to je bio motiv. Nije u istoj situaciji kao neko ko je, recimo, isto to učinio da bi platio detetu operaciju. Na primjer, 6 meseci je pokušavao, mislim sad, znate malo... Dobro, dajmo primjera da bi ovo je razumno. Ali čisto da bi građani razumeli.
Dakle, ne mogu biti identično krivi ta dva učinioca koji su na isti način obavili neku stvar. Ako je jedan hteo da plati u Nemačkoj, na primjer, transplantaciju koštane srži detetu i pokušavao je godinu dana da dođe do sredstava, pa mu nije uspelo. Rešio da pljačka? I rešio je, ja ću da idem, na primjer, mislim, u zatvor, ali moje dete će da živi. Dobro, ali imali smo takav slučaj u praksi, upravo to slučaj iz prakse da je čovjek uhapšen jer je nevešto pokušao da opljačka, mislim da je bila menjačica ili jedno od banaka. To je život, zaista, i verujte mi, šta se u praksi dešava, Steven Spielberg ne bi smislio, mislim, to su stvari koje su svakodnevnice u advokatskom poslu. Šta kaže zakon? Zakon kaže da te pobude svakako utiču na ocenu suda o visini sankcije, takođe jačina ugrožavanja povređenog dobra. Nije isto kada se, što kažu daleko bilo, ubije dete ili odrastao čovjek. Mislim, dete je u svakom društvu, pa i u našem, poseban subjekt zaštite od Ustava prema svim ostalim zakonima. Dalje, isto se u odmeravanju gleda i držanje učinioca nakon izvršenog krivičnog dela, jer i tu postoje različiti slučajevi. Neki, recimo, učinilac koji je nekog teško telesno povredio na sudu kaže izaći ću ja pa ću da te dovršim, na primjer, sad, mislim, zaista. A neko se pokaje, pa, znate šta, mi uvek... Advokat uvek savjetuje klijenta šta god da misli. Čuje oni gore. Nisam čuo, hvala Bogu, mene moji klijenti poslušaju, pa takve stvari ne izgovaraju čak i ako... Hvala što ste bili. Hvala vama. Vraćamo se za 5 minuta.